Perane, Zegi, Zečo, Džene, Lope i Mandžuka iz Mandžik. Andi Koko, svakakve imena bikova, kakva umjetnička imena im daje ljudi. Petesti peti, dakle ovo će biti održano, ako Boga, kod se je zuske u mramoru. April 30. godina ova, Štrapan Jada, srednja kategorija, i Korida kod Rađe Škrbića, prvog maja isto tako, teška kategorija, bikovi, volovi, konji. Ima ona krilatica, kači trupac koja će strane, evo jutrog sisa od Smoljene. Ponijeli magini štrangu, a poveo cignu i magu. 30. april i 1. maj. Kod Rađe Škrbića u Šehovcima. Šta je ovo Bajra? Češ Ahid Overdić. Možda će i doći do borbi. Do sutra. Do 15 dana neće. Ena ga voda. Vatrio se nagrad. Thank you.